Primjena novog zakona o javnim nabavkama bit će u funkciji sprječavanja korupcije u toj oblasti, kao i stvaranja boljeg poslovnog ambijenta kako za domaće, tako i za inostrane kompanije. To je saopšteno na javnoj raspravi o tom zakonu koji je, saglasni su svi učesnici, uglavnom usaglašen sa europskim propisima iz oblasti javnih nabavki. Javnu raspravu pratila je Maja Lalić. Crna Gora godišnje na javne nabavke troši oko pola milijarde eura, odnosno 15% bruto domaćeg proizvoda, što je nešto više od evropskog prosjeka. Kako bi se uvela veća kontrola, ekonomičnost i efikasnost u tu oblast, vlada priprema novi zakon koji ima izražen antikorupcijski karakter. Iskustvo drugih zemalja članica Evropske unije pokazuje da je usvajanje antikorupcijskih zakona od posebne važnosti na prevenciji korupcije, ali i njihova potpuna implementacija predstavlja dodatni izazov i obavezu kako za privredne subjekte, tako i za javni sektor. Takav je zakon o javnim nabavkama koji prevashodno ima preventivnu funkciju protiv koruptivnih radnji, ali sada i represivnu kroz ovlašćenja za izricanje prekršajnih sankcija. Primjenom novog zakona o javnim nabavkama stvorit će se bolji uslovi za javne nabavke na crnogorskom tržištu, a time i bolji poslovni ambijent koji će omogućiti lakše poslovanje kako za domaće, tako i za strane kompanije. Rasprava o novom zakonu u javnim nabavkama ima za cilj da se dođe do što boljih rješenja usaglašenih sa evropskim direktivama. Tako u Mansu predlažu da pravo na žalbu, pored ponuđača, imaju i građani, ali i civilni sektor. Biće prijavljen veći broj nepravilnosti, a samim tim znamo kako velikog broja ponuđača prisutan je strah da prijave nepravilnosti u smislu da će kasnije biti moguće stavljeni na crnu listu kod tih državnih institucija prilikom odabira prvorangiranog ponuđača. Pravo na žalbu definiše se kao i pravo na žalbu, odnosno pravnu zaštitu u bilo kojem drugom zakonu. Znači tu moramo na isti način kako je to uređeno u cijelom zakonodavnom sistemu Crne Gore. Institut Alternativa predlaže da članove Komisije za javne nabavke bira Skupština te da se pojačaju antikorupcijska pravila. Učesnici javne rasprave saglasni da je nacrt novog zakona o javnim nabavkama u mnogom bolji od prethodnog akta te da je uglavnom usaglašen sa propisima Evropske unije. Zajednički je stav da nakon usvajanja zakona posebno treba kontrolisati njegovu dosljednu primjenu.